Viša tehnološka škola za nemetale u Aranđelovcu osnovana je 1960. godine. Prošlo je više od 50 godina, a generacije diplomiranih studenata se danas nalaze na različitim radnim mestima. Jedan od najmlađih direktora, Đorđe Mihajlović, prepoznao je potencijal ove ustanove i još kao asistent u nastavi projektovao njen uspešan razvoj. Ono što bi mogli vezati za preduzetništvo, to je apsolutno stručna praksa koju Visoka tehnološka škola realizuje i uspešno sarađuje sa različitim privrednim sistemima, subjektima, kako ovdje u opštini, tako i izvan opštine. Moj smer je informacijska tehnologija, privuklo me to što je najaktuelniji trenutno i najlakši za zaposlenje. Rodilo se ta ideja da je neophodno sarađivati sa različitim sistemima koji mogu da pomognu studentima u vidu sticanja nekih praktičnih znanja. Imamo saradnju sa par firmi. Jedno od njih je Coca-Kiki koja se bavi proizvodnjom igrica za Android operativne sisteme. Na studijskom programu Menadžment u turizmu i ugostiteljstvu povezali smo se uglavnom sa hotelima, sa različitim subjektima u privrednoj grani turizma. Imali smo tu privilegiju da idemo u hotel Izvor na praksu mjesec dana. To je bilo divno iskustvo. Prošli smo kroz sve sektore i vidjeli smo kako jedan veliki sistem funkcioniše. Također tu je i studijski program zaštite životne sredine, zatim tehnološko inženjerstvo, a ova visoka škola se može pohvaliti i studijskim programom iz oblasti, odnosno iz naučnog polja umetnosti. To je studijski program dizajn, gdje studenti imaju zaista neke zavidne rezultate i radove. A sve je to vezano za Aranđelovac koji je grad bogat različitim prirodnim resursima, između ostalog i kamenom, naravno. Možemo da kažemo da se nalazimo u muzeju na otvorenom koji trenutno sabira negdje 74 skulpture sa simpozijuma Beli venčac. To su skulpture najpoznatijih i najeminentnijih vajara, tako da apsolutno možemo da kažemo da se nalazimo na jednom od vodećih mesta što se tiče te vajarske umetnosti, a s obzirom da je Aranđelovac poznat po kamenu, upravo to je beli mermer po kom su najpoznatiji. Prateći potrebe na tržištu rada, škola unapređuje studijske programe. Ona je mesto odakle se crpe najbolji mladi inženjeri, posebno kada je reč o velikim kompanijama koje posluju u Aranđelovcu. U Aranđelovcu postoji nekoliko privrednih subjekata, među najvećima je i kompanija Pešten i svakako da postoje zahtevi od strane te firme ka našim studentima kako u oblasti tehnologije, inženjerske tehnologije, tako i u oblasti informacijskih tehnologija. Svakom svojom akreditacijom pokušava zapravo da učini korak dalje ka prepoznavanju onoga što je aktuelno u privredi.